Rukovodstvo obavještajno-bezbjednosne agencije BiH saopštilo je da ne postoje obavješteni podaci o navodnom bijegu predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika, odnosno da su netačne informacije ministra odbrane BiH Zukana Heleza, izjavio je član izvršnog obavještajnog odbora Staša Košarac. Helez je nedavno tvrdio da Dodik priprema bijeg te da postoje obavješteni podaci o tome.